Za 2-3 mjeseca u potpunosti će biti završen bulevar Svetog Pantelemona, najavila je gradonačelnica Dragana Sotirovski. Prva faza bulevara je završena, a druga se uveliko radi. Naše mašine su na terenu. Izgradnjom te važne saobraćajnice regulisat ćemo saobraćaj i osloboditi deo grada od pre svega velikog broja automobila, ali ono što je bitno to je da ćemo dve gradske opštine, veoma važne i velike gradske opštine, opštine Pantele i Crveni krst, spojiti na taj način i onim ljudima koji koriste, da kažem, neku vrstu skraćenog puta do izlaza ka autoputu dati mogućnost da brže i sigurnije dođu do tog izlaza. Spajanjem opština Crveni krst i Pantele i rasteretit će se saobraćaj u Jagodin Mali i Knjaževačkoj ulici. Ta saobraćajnica koja je bulevarskog tipa će jako značiti ljudima koji žive u Panteleju, naravno ljudima koji dolaze iz pravca istoka i izlaze na izlaz centar, tako da verujem da ćemo u neko doba proseku od 2-3 mjeseca imati kompletno urađenu saobraćajnicu sa sve tri faze, pošto je prva kompletno završena, druga se radi i treća, eto, za jedno 2-3 mjeseca da ćemo imati kompletno izgrađen bulevar Svetog Pantelemona. Podsjetimo, izgradnja ovog bulevara počela je krajem marta 2022. godine, a na trasi je prilikom radova pronađeno retko nalazište, ostaci rimskog vodovoda.